Dobrodošli na ovaj kanal. Lajkujte snimak i podelite ga na društvenim mrežama. Hvala! Danas ćemo se pozabaviti jednom aktuelnom temom. Na ovom snimku vidjet ćete napredak projekta Skyline i Beograda na vodi. Dron snimak novog obeležja Beograda na vodi. Kula Beograd. Uživajte u snimcima dronom Beograda na vodi. Uživajte u novoj panorami Beograda. Zapratite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Uživajte u snimcima dronom Beograda na vodi. Uživajte u novoj panorami Beograda. Podržite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala! Podržite ovaj kanal klikom na dugme Prati. Hvala!